ti projekti realizovani su preko Fonda za zaštitu životne sredine. Oni su tokom godine sproveli više konkursa. Ti projekti su već u realizaciji, do sada su već urađeno nekoliko škola, eko učionice, tako da pored tih projekata oni finansiraju i projekte edukacije, podizanja ekološke svesti građana i tako dalje. Ono što bih želeo da napomenem, to je da mi nastavljamo sa i praćenjem i konkurisanjem kod raznih ministarstva i fondova Evropske unije. U pripremi su nam projekti za konkurs Gradimo zajedno, koje je raspisalo Ministarstvo privrede. Ovih dana ćemo aplicirati verovatno sa još dva projekta. Kompletne rekonstrukcije bioskopa u Aranđelovcu i rekonstrukcije sportske hale u osnovnoj školi u Raniloviću. Odeljenje za privredu i društvene delatnosti, u okviru koga se nalazi i Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj, prati sve konkurse. Informacije dobijamo sa raznih strana, pratimo nešto sami preko sajtova ministarstava, dobijamo informacije iz Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomorne, s kojima imamo jako dobru saradnju. Tako da nastavimo da što više para sa strane donesemo u grad, kako bi rasteretili budžet i napravili uštede, kako bi mogli još neki projekti da se realizuju iz budžeta opštine Aranđelovac.